kada je zakon o penziono-invalidskoj zaštiti, mi smo negdje kroz reforme 2012. i 2013. godine kazali i čvrsto se zalagali za to, i to je vlada i donijela takve odluke i skupština, da praktično isplatu penzija garantuje Republika Srpska. I mi smo 2016. godine, i sami znate, prešli na isplatu penzija putem trezora i danas imamo jedan stabilan sistem gdje ljudi na vrijeme dobivaju penzije, i u tom stabilnom sistemu imali smo kontinuirano povećanje od 2013. godine negdje oko 19,5% do ovih dana, dakle sa ovih 2,5% najnoviji koji će biti primijenjeni od junske penzije. Dakle, sistem funkcioniše i to je ono zašto se Socijalistička partija bori kroz svoj program. Svaka majka koja ne radi da za svako prvo i drugo rođeno dijete dobija u toku od godinu dana nadoknadu 405 maraka, što je minimalna cijena rada u Republici Srpskoj. A majka koja rodi blizance, treće i svako dalje dijete, dobija to isto pravo u toku od godinu i pol dana. Dakle, izuzetno sam ponosna na ovu mjeru koja je u resoru porodice. Također sam ponosna da je u mom mandatu usvojen i treći besplatni pokušaj vantjelesne oplodnje, odnosno medicinski potpomognuta oplodnja, koja će se od sada finansirati iz budžeta Republike Srpske.